Gdje je dokaz da je pušenje haram? U čemu je dokaz? Ne znam. Dokaz je tamo gdje je dokaz da je droga haram. I dokaz je tamo gdje je dokaz da je vodka haram. Ha? Zanima me konkretno, je li u Kur'anu, hadisu? U Kur'anu i u hadisu i u konsensusu uleme. Kur'an, uzvišeni Allah kaže وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ i nemojte se ubijati. Ha? I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu la darara wala dirar, nema štete ni štetenja. Ha? Ne smije štetu nanositi nikome. I zabrana, Allah vam mrzi troje, a voli troje. I ono što mrzi jeste raspanje čega? I metka. Kada bi čovjek došao i uzeo ovakvu novčanicu od 200 maraka, na lijepa novčanica od 200 maraka, i zapalio je, i ovako ona gori dole kod one trenutne vatre. Na trenutnu vatru došao i stavio je da zapali je. I ona izgori. Šta bismo kazali za njega? Da? Najmanje što možemo kazati, šta? Da ne zna koliko je sati. Jel u redu? Najmanje. On je zapalio 200, ali taj čovjek što je zapalio 200 maraka, on je samo zapalio 200 maraka i tačka. Ništa više. Možda će ga tužiti Narodna banka, neće, nije bitno, to njihova stvar. No međutim, čovjek koji popuši 200 maraka, on je u sebi stavio onoga nikotina, zalijepio svoja pluća, da nije svjestan što je uradio od sebe. I ubija svoje zdravlje. Pazi. Ti možeš kazati metike moj, ja ću ga zapaliti. To nije ispravno. No međutim, zdravlje, tijelo nije tvoje. Ovo ti Allah dao na emanet. Evo ti, robe moj, na emanet. Da to nema složa kada bi čovjek uzeo sebe osikao prst, da je to šta? Haram. I kad sebe osikao čovjek prst namjerno, da bi smatrali ludim. Svakako. Pa puno je to manje nego ono što radi. Od prsta neće umrijeti. Kada sve podsjećao, neće umrijeti oko toga. Ali koliko ljudi umire, koliko umire miliona ljudi pušenje. Kažu dnevno da umire između 12 i 13 hiljada. Dnevno. Od posljedica pušenja. Neka, ajmo kazati s doktori profulali. Nisu to dobro procijeli. Neka je 6, neka je 5, neka je 1000. 1000 Benu Adema. Svaki dan se ukopa radi cigarete. Radi toga da bi uzeo i da bi... Znači, duhan šteti čovjeku. I zabrana... Mi nemamo dokaza o zabrani droge. A kad je sam Kur'an izvrnuo i od pozada pogledao i sve tefsire i hadise, nema nigdje droga spomenuta. A sve ono kaže haram. Zašto? Zato što je opojno sredstvo. Tako isto duhan, tako isto sve drugo što se pojavi. Zato mi u šerijetu imamo opća pravila. U šerijetu u Kur'anu je došla zabrana čega? Alkohola. Nije alkohola, nego došla vina. Jes'eluneke anil hamri wal mejsir. Pitaju te o hamru, to je vino. Bilo je poznato u to vrijeme kao vino. Zato hamera, zato što, jer hamer u arapskom znači prekrit. A on prekriva pamet čovjekovu. Pa zato je nazvan hamr, koji prekriva pamet. Nema više pameti kada popije. Jel u redu? Pa je tako došla, znači, zabrana. Došli su opći argumenti koji ukazuju na šta? Na zabranu, znači, koja ostaje i zato je, braćo, šerijat, a popravlja stanja ljudi i vrijedan je za svako vrijeme i za svaki prostor. Šta god da se pojavi u šerijatu, nema stvari koja se pojavi u šerijatu da ne možeš svrstati je ili u haram, ili u mekruh, ili u mubah, ili u sunnet, ili u vađib. U ovih 5 stvari, kod Hanefija je 7, kod većine džumhura 5, sve vam ulazi u to. U to vam ulaze i auta, i telefoni, u to vam ulazi i internet, u to vam ulazi i tombola, u to vam ulazi sve moguće što zamislite, ulazi u tih, šta? 5 stvari. Znači, nema jedne stvari da ne ulazi u to. Znači, šta god da se desi, u ovih 5 stvari ulazi šta? I festival homoseksualaca, u redu, koji se dešava u ovome ovdje napaćenom gradu. Sve živo što se pojavi. I zato je, braćo, šerijat takav svojim općim, elastičnim argumentima, znači, postoji tako da je, znači, duhan bez sumnje i ne znam da nas nikoga od ovime, čak i šejh Kardavi kaže, jer, kažem, čak i šejh Kardavi, želeći time da umanjim njegovu vrijednost, Bože sačuvaj, šejh Kardavi je učen čovjek i alim, iako se ne slažemo sa njim u mnogim stvarima, koji je poznat po mekšim i blažim mišljenjima, on kaže da je duhan haram.
a zna ako je šejh Kardaju rekao da je duhan haram, onda nemaš više kome otići. Sva su vrata zatvorene ispred tebe. Duhan je haram i zabranjeno. Kažu da onaj duhan, onaj svjež da ga ni krava neće. Neće da ga pas.